Ratni bošnjački generali ponovo pozivaju na rat. Nakon Sefera Halilovića uradio je isto i Atif Dudaković i to sa skupa u Luksemburgu. Bude li potrebno, kaže, i sutra će u borbu protiv navodnih agresora, a za tako nešto, tvrdi, ima podršku. Oštro su reagovale boračke organizacije iza Srpske. Slanje ovakvih poruka iz Evrope Dudakoviću su omogućili Haški tribunal i BH pravosuđe, koji penzionisanog generala takozvane armije BiH nisu procesuirali za zločine. Njegov poziv mladim Bošnjacima da nabave uniforme za potpredsjednika Narodne skupštine Nenada Stevandića poziv je kojim se otkrivaju prave namjere. Nema predaha kada je riječ o napadima na Republiku Srpsku. Ponovo navodni genocid i ponovo nad Bošnjacima. Njegovu najavu i početak rata Srpska je prema riječima Atifa Dudakovića slavila 9. januara. On se, kaže, borio protiv agresora na svoju zemlju. Zatreba li i sutra će to učiniti? Za tako nešto, smatra, ima i kritičnu masu, kako ih naziva, patriota da odbrane Bosnu. I ne samo to, radit će na njihovom umrežavanju. Mladim Bošnjacima poručuje da kupe alfa uniformu, čizme, vreću za spavanje, ranac. Dao sam se zaviti nekoliko zadataka. Prenositi istinu, boriti se za nju. Prenositi znanje, razumijevanje budućim generacijama, da ne bi prošle, kao mnoge naše generacije, prije svega muslimana na prostoru bivše Jugoslavije. Poruka Atifa Dudakovića za borce nije iznenađenje jer su Haški tribunal i tužilaštvo BiH propustili priliku da izreknu presudu za zločine za koje je direktno ili indirektno odgovoran. Zločine koje je počinio 5. korpus takozvane armije BiH kojim je on komandovao. On govori o nekom patriotizmu i o tome da je branio Bosnu i Hercegovinu. A ja bih ga podsjetio da je prije toga bio jugoslovenski patriota i pod komandom generala Mladića branio Jugoslaviju. Hoće li nama da ospori pravo da smo branili državu koju smo 1918. godine stvorili? Možemo postaviti pitanje kakva bi bila uopšte ne samo pravna nego i fizička zaštita Srba u Bosni i Hercegovini da nema Republike Srpske. I zbog toga moramo da slavimo Republiku Srpsku, moramo da branimo Republiku Srpsku. U zločinima Dudakovićevog korpusa ubijeno je više od 1000 ljudi, više stotina je nestalo, protjerano na desetine hiljada, podsjećaju iz Republičke organizacije nestalih. Za očekivati da čovjek bez kazne može da se vrati na mjesto zločina i da ponovi takav zločin, i onda nije čudno što daje takvi izjav. Dudakoviću veterani poručuju da bi omladini umjesto poziva da kupe uniformu i ratnih pokliča trebalo da daje lekciju iz koje mogu mnogo da nauče. Zašto i nauče da je Republika Srpska trajna tvorevina koja ima svoje međunarodno priznanje? I zašto i nauče da je Bosna i Hercegovina zajednica dva entiteta i tri konstitutivna naroda? Mržnja prema Republici Srpskoj nije samo politička, niti intelektualna, smatra potpredsjednik parlamenta Nenad Stevandić. Ovo je, tvrdi, mržnja koja priprema za neku vrstu napada vojnog karaktera. 23 godine smo slavili 9. januara, da niko iz federacije nije ni znao šta mi slavimo, niti ga je to puno interesovalo. Sada se vidi da je to samo bio povod za dizanje atmosfere, negativnih emocija prema Republici Srpskoj i poziv na organizovanje Bošnjaka protiv Republike Srpske. Da je sreće, reagovali bi državni organi i on se ne bi ovako junači, upozoravaju stručnjaci za bezbjednost. Ističu poruke sa skupa, dio su opšte atmosfere koje doprinosi bošnjački lider Bakir Izetbegović, koji je, kažu, zabrinut zbog globalnih promjena koje će donijeti nova američka administracija. Sve su prilike da će on biti suočen, da mora dati određene odgovore na svoje veze sa radikalnim islamskim ideologijama. U prvom planu misli na muslimansko bratstvo. Dževad Galijašević upozorava da Izetbegović preko direktora OBE priprema ozbiljan sukob i rat koji će izbiti na proljeće. Ovo što vidimo kao neviđenu propagandu BiH, mržnju i stvaranje klime pogodne za napad na Republiku Srpsku, prate i događaju u regionu, ocijenio je Galijašević u izjavi Srbije.